Sjajna akcija Igor Mitrovića. Sjajna lopta prema Vlahoviću, Vlahović. Ide sada Gomena, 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 Mitrović. Lucir ne potkopao loptu i poslao Gomena, pa će vapu, pa se bacio Gomena. Ajde se što vidi, Vlahović nije stila potkopao loptu. Ali Mitrović nije pogriješio, Mitrović je potkopao loptu, on se bacio. Poče vape u ovoj staci, ovdje mogao Mitrović štirati desno, ali potkopao loptu i sigurno zvitak.